Nakon sjednice štaba za vanredne situacije grada Bijeljina saopšteno je da građani Semberije nemaju razloga za brigu jer je situacija pod kontrolom. I Sava i Drina su oko 2,5 metra ispod kote redovne odbrane od poplava, stanje se prati i bujične rječice koje su u porastu su takođe pod kontrolom. Ipak nadležne službe će nastaviti da budu u punoj pripravnosti. Takođe, nakon sjednice je naloženo da se uklone prepreke koje su postavljene u kanalu Dašnica i na Majevičkom obodnom kanalu zbog radova na uređivanju kako bi voda mogla nesmetano da prolazi i kako se ne bi zadržavale niti dolazilo do porasta vodostaja. Ovo su rekli nakon sastanka. Evo šta su još rekli. U skladu sa onim što mi imamo informacije, mi za sada nemamo većih problema. Sve su rijeke na tom nivou da su u stanju redovne odbrane od poplava, ali s obzirom na preporuke i na ono što, kako kažu, koga su zmije ujedale i guštera se boji, mi smo zato održali danas sjednicu štaba i doneli smo plan mjera koje ćemo provesti ovih dana. Sve su jedinice u stanju pripravnosti. Konkretno, poslednja 2-3 dana vodostaj rijeke Save u stagnaciji, 358 je na Rači danas bio, a znamo da je na 650 redovna odbrana, Jamena isto takođe je na 700, a na 970 je redovna odbrana, to je znači neki oko 2,5 metra ispod kvota redovne odbrane. Dalje, pak vodostaj rijeke Drine, on iznosi na Radlju, iznosio je danas u 12 192 cm. Dok traje upozorenje Republičke uprave civilne zaštite, nadležne službe u Bijeljini na svaka 4 sata izvještavaće građane o trenutnom stanju, ali i dalje ih, bez obzira na to što za sada nema opasnosti od poplava, pozivaju na budnost i da budu u stanju pune pripravnosti. Toliko iz Bijeljine.